Vlada je danas prihvatila informaciju o mogućim nezakonitim radnjama pri provođenju posljednjeg konkursa u postupku zapošljavanja policijskih službenika u činu policajac, te zadužila ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i vršioce dužnosti direktora uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova da hitno dostave vladi Tuzlanskog kantona na razmatranje izmjene pravilnika o unutrašnjoj organizaciji radnih mjesta u dijelu uprave policije MUP-a TK. Uprava policije je pokušala, mimo odluke vlade, da podigne u čin starijeg policajca 80 policijskih službenika i time oslobodi pozicije koje su trebale biti upražnjene. Danas smo zaključkom donijeli odluku da iz čina starijeg policajca postojećeg, znači da brišemo sve upražene pozicije u činu starijih policajca, time nećemo opteretiti budžet, omogućimo ovim mladim kadetima ničim krivim da uđu u sastav policije, a kasnije ćemo pravilnikom omogućiti da uprava policije bude daleko operativnija. Ministar financija je zadužen da izda nalog budžetskoj inspekciji da izvrši kontrolu zakonitosti provedene procedure nabavke kombi vozila za potrebe policije, a koja se koristi za prijevoz lica lišenih slobode. Vlada je danas usvojila i nacrt strategije mladih Tuzlanskog kantona za period 2020-2024. Godina, koji je, kako je rečeno, temeljni iskaz društveno-političke vizije razvoja položaja mladih u Tuzlanskom kantonu. Bitno je napomenuti dakle, da ova strategija slijedi preporuke Zakona o mladima federacije, dakle 7 prioritetnih oblasti koje po Zakonu o mladima se analizira i donosi, dakle to su oblasti obrazovanja, zapošljavanja i poduzetništva, zdravstvena i socijalna politika, informiranost, slobodno vrijeme mladih, aktivizam i mobilnost mladih. Strategijom su definisane 4 cilja: jednake mogućnosti za dosezanje punog potencijala u učenju i razvoju, ekonomska i socijalna sigurnost, sigurno, ekološko i čisto i ugodno okruženje te aktivno učešće u razvoju zajednice. Vlada je danas prihvatila izvještaj o radu Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona za 2019. u kojem je navedeno da je tokom protekle godine uspješno realizovana eksterna matura, te je zavod u 4. godini realizacije strateškog plana 2016-2020. uspio realizovati značajan dio programskih aktivnosti. Prihvaćen je plan poslovanja javnog preduzeća Međunarodni aerodrom Tuzla za 2020. godinu, kojim se predviđeni veći prihodi nego 2019. godine, prije svega povećanjem broja prevezenih putnika, prihoda ostvarenih u kargo saobraćaju, zakupa reklama i parkinga, kao i povećanju količine potrošnje aviogoriva za opsluživanje aviona koji koriste usluga Međunarodnog aerodroma Tuzla. Podršku je dobila informacija o implementaciji člana 31 Zakona o posjedovanju, zapošljavanju i socijalnoj sigurnosti nezaposlenih osoba, koji je sačinila javna ustanova Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak i javna ustanova Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona dobili su zaduženje da organizuju sastanak sa predstavnicima Federalnog zavoda PIO-MIO i Poreske uprave Federacije BiH u cilju prevazilaženja problema i pronalaska odgovarajućih rješenja u vezi sa uplatom penzijskog staža po članu 31 Zakona o posjedovanju, zapošljavanju i socijalnoj sigurnosti nezaposlenih osoba u svrhu sticanja uslova za starosnu penziju, te da su obavezni da u razumnom roku sa kratkom informacijom informišu vladu Tuzlanskog kantona o rezultatima održanog sastanka i poduzetim mjerama na rješavanju navedenog problema. Na današnjoj sjednici vlada je između ostalog zadužila Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona da u finansijskom planu za 2020. godinu po osnovu dodatnog kriterija za obezbeđivanje zdravstvene zaštite iz obaveznog zdravstvenog osiguranja, povećani obim troškova zdravstvene zaštite uslijed zagađenosti, planiraju dodatna sredstva u iznosu od 354.698 konvertibilnih maraka za područje Lukavca, Tuzle i Žvinica.